Halal standard čini set pravila i smjernica za proizvodnju i pripremu hrane u skladu sa islamskim vjerskim običajima. Zahtjevi halala potiču iz Kur'ana i šerijatskog zakona koji propisuju šta je halal, to jest dozvoljeno, a šta je haram, odnosno zabranjeno. Halal zabranjuje upotrebu svinjskog mesa, krvi, alkohola, hrane koja se priprema sa vinom, kolača sa bilo kojom vrstom alkohola, hrane koja sadrži emulgatore na bazi svinjske ili životinske masti. Halal standard u Prijepoljsku predškolsku ustanovu uveden je 1. januara i važi godinu dana. Predškolska ustanova Miša Cvijović bavi se pripremom i distribucijom hrane za oko 800 mališana koji su korisnici njihovih usluga u 4 objekta u ovom gradu. S obzirom da naše vrtiće pohađaju deca koja su muslimanske veroispovesti, a na zahtev roditelja mi smo odlučili da u našu kuhinju uvedemo halal certifikat za pripremu hrane. Sve obaveze koje se odnose na distribuciju i pripremu hrane dužna je da sprovede agencija sa kojom smo potpisali ugovor. Od kada postoji ustanova, pohađaju je djeca srpske i bošnjačke nacionalnosti, a hrana se uvijek pripremala u skladu sa tim. Zašto je sada bilo neophodno uvođenje halal standarda? S obzirom da mi se trudimo da unapredimo proces obrade hrane, sve što smatramo da je dobro za uvođenje novih standarda u pripremi obrade hrane, mi polažemo računa na to. Ugovor vrijedan 300.000 dinara potpisan je sa Agencijom za sertificiranje halal kvaliteta Islamske zajednice u Srbiji, čiji je direktor Samir Tandir. Uvođenje halal standarda nije zakonska obaveza, a za razliku od ostalih standarda i HACCP sistema, halal sertifikacija nije u klasičnom sistemu sertifikacija i akreditacija, već sertifikate dodjeljuju organizacije ovlašćene od strane Islamske vjerske zajednice.